Ono što je jako zanimljivo, to je da naše pozorište i ove godine učestvovalo na festivalu Bine Mira, koja se organizuje u organizaciji Ahenske mreže za pomoć, to je, znači, nemačka vlada finansira festival koji šeta i svake godine je u drugoj državi. Prošle godine je bilo u Sloveniji gdje smo se predstavili prvi put, a ove godine je u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj, u Višegradu gdje smo se predstavili, premijerno izveli predstavu Znakovi pored puta. Išlo je 14 glumaca, bili smo smešteni u Andrić gradu i pored nas bilo je oko 9 zemalja koje su se predstavile svojim projektima i predstavama ili performansima. I ono što je isto jako bitno, to je da su naši glumci učestvovali na kreativnim pozorišnim radionicama koje su držali ljudi iz inostranstva i naši ljudi. A ja sam imao i privilegiju da držim radionicu Senke strancima. Bili su kod mene u grupi glumci iz Belgije, Nemačke, Rumunije i Hrvatske. Lepo smo se proveli, tamo su bili 7 dana. Ono što je isto jako bitno i važno, to je da smo dobili ponudu da naredne godine 2023. Bina Mira bude u Srbiji organizovana i da grad Šid bude domaćin te Bine Mira. Tako da eto, mi već sad krećemo u organizaciju, jer je to jedan veliki projekat, jedna jako lepa saradnja sa drugim zemljama kroz kulturu i umetnost, tako da se iskreno nadamo, a i ja verujem i znam da ćemo mi kao Šiđani biti dobri domaćini i stranim umetnicima pokazati pored umetnosti i kvalitetnu turističku ponudu naše opštine. Trenutno se nalazite u Sarajevu? Da, trenutno se nalazimo u istočnom Sarajevu gdje se upravo održava Lutk Fest, međunarodni festival lutkarstva. U saradnji sa Novosadskim pozorištem Teatrilo smo uradili predstavu tri bajke traže čitača za decu i izveli smo je u takmičarskom delu sinoć. Tu je bio i stručni žiri koji je sačinjen od profesora sa Nacionalne akademije za pozorišnu i filmsku umetnost Krsto Sarafov iz Bugarske u Sofije, a danas evo nastupamo u kulturnom centru Pale, tako da je to još jedna mala kratka turneja i vidjet ćemo naravno da i dalje nastavimo i da premijeru izvedemo Znakovi pored puta predstave i u Šidu uskoro.